prvenstvo ovo je specifično, da kažemo, odvijat će se na 6 borilišta, što je jedinstveno, da kažemo, prvi put da naš savez organizuje na 6 borilišta. Do sad je bile prilike na 4 ili na 5, zbog masovnosti ove godine smo dogovorili da to bude, kažem, na još jači nivo i da bude malo uređenije. Pravo učešće imaju osnovne i srednje škole. Deca su podeljena u 4 grupe, u stvari u 6 grupe. U svakoj grupi imamo po 2 razreda, tako da prvu grupu čine prvi i drugi razred osnovne škole, dok onu poslednju čine treći i četvrti razred srednje škole. Za ovu prvu grupu i drugu, ovo je najveći rang takmičenja, dok za ostale 4 grupe, znači za treću, četvrtu, petu i šestu, ovaj turnir predstavlja kvalifikacije za republičko takmičenje koje nas očekuje 25. aprila u Beogradu. Judo je ravnopravan sport i od pre 2 godine je, znači, priznat u Savezu za školski sport i deca dobijaju neke bodove koji su im jako bitni prilikom upisa, tako da je to dodatna motivacija. Kažem, sve rezultate možete pratiti na stranici live.judo.rs. Kažem, sve po propisima Međunarodne judo federacije. Mi smo prošlog vikenda nabavili strunjače iz Saveza, tako da danas ostaje neke finalne pripreme i očekujemo sutra veliki broj dece. Ovo je nama drugo prvenstvo, da kažemo, koje je organizovano. Prošle godine smo odradili prvenstvo za mlađe uzraste, to je nije bilo vezano za školu, već judo prvenstvo za starije poletarke i mlađe i starije devojčice i dečake. Kažem, tu je bilo oko 250 takmičara, odlično je prošlo. Ove godine smo rešili da, kažem, ugostimo neko veće takmičenje, da imaju Piroćanci priliku da gledaju kvalitetniji judo, jer, kažem, tu će da radi srednjoškolci, to su kadeti i juniori. Mi smo prošle nedelje imali, da kažemo, neku vrstu inspekcije i saveza. Oni su utvrdili da naša hala Kej ima odlične uslove i da ispunjavamo te neke propise i kažem, dali zeleno svetlo da se organizuje turnir u Pirotu.